Poštovni gledoci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Sportski mozaik, koja je od večeras na programu televizije Trstenik svakog ponedeljka od 20 sati i 30 minuta. Eto, posle jedne duže vremenske pauze, ponovo smo sa vama i pregledom najvažnijih sportskih događaja na području opštine Trstenik. U ovom prvom izdanju u ovoj 2019. godini, Podsjetit ćemo se na najvažnije događaje koji su obeleženi u nekom prethodnom periodu, a isto tako ćete imati prilike da vidite najvažnije rezultate koje su obeležile vikend iza nas. U prvom planu izdvajemo start prolećnog dela prvenstva Srpske lige Istok. Futboleri Trstenika su dočekali u subotu na svom terenu ekipu radničkog ispirota, jednog od kandidata za plasman u prvu ligu Srbije i nažalost poraženi su minimalnim rezultatom 1 prema 0, zahvaljujući nepostojaćem 11 tercu koji je dosuđen za ekipu radničkog u 36. minutu, kada je glavni arbitar iz Laskovca Dušan Marek okarakterisao start u kazanom prostoru Trstenika kao 11 terac, a ne prekrši u napadu, što ćete imati prilike kasnije u izveštaju da vidite, a naravno i brojni ljubitelji futbala na stadionu Kremorave koji su posmatrali ovaj susret su i sami bili svedoci da je Trstajnik zaista drastično oštećen u ovom susretu. Nakon tog kola, radnički ispirota i dalje nastavlja trku sa liderom Temnićem za prvo mesto i Plasman u viši rang takmičenja, dok Trstajnik i dalje zauzima 11. poziciju sa 24 osojna boda. Nastavljeno je proleće prvenstvo u okružnoj futbolskoj ligi gde naša opština ima 10 klubova u prvoj okružnoj ligi i čak sedam u drugoj okružnoj ligi. Rukometaši prve petoletke su minulog vikenda odigrali zaostalu utakmicu sedme u kola prve lige zapad i uspešno startovali na vrućem gustovanju u Topoli kod ekipe Karadjordja. Ostvarili važnu pobedu rezultatom 32 prema 30 i zadržali lidersku poziciju sa maksimalnim učinkom 11 pobjeda i 22 osvena boda. Što se košarke tiče, košarkaši prve petoletke koji su nažalost već odavno ispali iz regionalne lige Zapad. Na gostovanju u Novoj Varoši kod ekipe Zlatara su poraženi rezultatom 101 prema 77 i naravno izgubili sve šanse da obezbede opstanak u ligi. Sa druge strane, mlade košarkašice Trstenika su porazom u Borjevcu u poslednjem kolu regionalne lige Jug završile prvenstvo na drugoj poziciji i obezbedile plasman u baraž za ulazak u viši rang takmičenja. Pored toga, od stopanje su u 18. kolu druge Lige Zapad poražene u zubinom potoku od ekipe Mokre Gore maksimalnim rezultatom 3 prema 0. O ovim, a i svakako drugim aktivnostima i događajima koji su obeležili prethodni period, kako u Trstaniku, tako i u Rasenskom okrugu, vidjet ćete u narednim minutima naše večerašnje emisije. A je sportskim terenima započinjemo sa dešavanjima sa Srpsko-ligaškog istoka i utakmicama 18. kola koji su odigrane proteklog vikenda. U Paraćinu derbi kola SFS Borac Temnić 0 prema 1. U Jagodini Jagodina Tabane Dunav Prahovo 0-0. U Trsteniku već znate Trstenik Radički Pirot 0-1. U Boljevcu Rtan Moravac Orion 0-1 u Nišu. Ofaka Sinđelić Budućnost Popovac 2-1. U Lebanu Radan Jedinstvo Paraćin 2 prema 1. U Bošnjacu Jedinstvo Pukovac 2-0 u Svilanjcu Radnički Dubočica 1 prema 2 i u Nišu Car Konstantin Zaplanjac 2 prema 0. Na tabeli posto kola prvi je Temnić sa 47 osvojnih bodova, drugi radnički Spirota 42, treći car Konstantin 36, četvrti Moravac Orion 33, peto jedinstvo Bošnjace 31, šesto i sedmo zauzimaju budućnosti Jagodina Tabane sa po 30. Po 27 bodova imaju Ofaka Sinđelić i Zaplanjac. U drugom delu tabela je 10 i Duno 26, 11. Trstenik 24, ima 22, SFS Borac 21, Rten 17, Radnički Svilajnca 16, Radan 11, a na začelju jedinstvo Paraćen i Pukovac sa po 9 osunih bodova. Na revu vikinda u 19. prvenstvenom kolu sastaju se Budućnost Popovac Trstenik, Car Konstantin SFS Borac, Zaplanjac, radnički svilenac u Gađenom Hanu, u Leskovcu Dubočica jedinstvo Bošnjace, u Pukovcu Pukovac Radan, u Paraćinu jedinstvo Ofaka Sinđelić, u Pirotu radnički Ratan, u Mrštanu Moravac Orion Jagodina Tabane i u Prahovu Dunav Temnić 1924. A na koji način su futbaleri radničkog ispirota uspeli da osvoje tri važna boda u Trsteniku na stadinu Kremorove, vidjet ćete u prilogu koji sledi. Trstenik je na startu proračnog dela prvenstva. Za rivala imao veoma dobre piroćance i pristrasnog sudiju Dušana Mareka. Arbitar iz Leskovca je drastično štetio domaćina u dva navrata. Najprej u 36. minutu, kada se u 16. domaćina našlo više igrača u skoku za loptom i neiznanđenje svih, pa igrača gostiju pokazao je na belu tačku. Aleksandar Stojković je bio siguran sa 11 metara i doveo gostu u vojstvo od 1 prema 0, što se ispostavilo da će na kraju biti konačan rezultat. Novu, mnogo veću grešku napravi u 61. minutu. Luka Marković je bio oboren pred golom golmana Zvezdana Cvetanovića, ali od penala ništa. Ova dva poklona bila su dovoljna da piroćanci zabeleže važnu pobedu i ostanu u trci za vodećim temnićem. Zadovoljan sam bodovima, izdanjem nisam, odmah moram, moram biti iskren, moram biti ozvoren. E, suština svake ove utakmice, pogotovo ove koje se otvaraju, jesu bodovi, svako gostovanje za nas je specifično teško, ali ovaj, m, mislim da nismo bili pravi, mislim da nismo bili pravi u pristupu, u želji, u nekim stvarima, e, u organizaciji, u krajnjem slučaju, pogotovo u, u drugom polovremenu, da smo se više nekako nasumično branili i, i nasumično izlazili u kontranapad, nego što je to bilo nešto osmišljeno. E, mnogo propusta, slabo, slabo, slabo izdanje radničkog, ali eto, ono što je najvažnije, pošto smo došli tri voda, to smo ostvarili. E, ako to uzmemo za cilj, cilj je ostvaren, ali kažem ima puno propusta, ima puno da se igra. Sa ovakim odnosom i sa ovakvom igrom bojim se da nismo na pravom putu. Koliko već sljedeće nedelje imamo šansu da se popravimo, da ispravimo neke stvari i da, i da nastavimo e, s osvajanjem bodova, što je za nas suština i, i, i trka za to prvo mesto koje je trenutno ispred nas prevao kola bilo pet bodova. E, ono što bih naglasio, da sam prijatno iznenađen ovaj, igram trstenika i odnosom ovih momaka. E, u dobrom delu, ne mogu da kažem da su bili ravnopravni, imali su posljed, imali su neku ideju, im vidjela se jedna evidentna želja. E, mi smo uspeli da sačuvamo ta, ta, tih 1-0. Pre svega ja bi čestito im ljudima koji su došli da gledaju u utaknicu. Mislim da su imali šta i da vide. Naši igrači su po ovakvom teškom terenu, znači dali maksimum i više od toga, ali kao što znate, ovaj da nekad i to nije dovoljno, razumete, za, za našto više, zato što tu imaš i sudije. Ja ne mogu sad, sad znači vuče smo glave, svi ne mogu sad ovako, nisam siguran, ali mislim da penal nije bio, čak ima je jedan penal za nas, mislim da smo, znači, oštećeni pored toga što Pirot ima jednu ekipu koja, eto, Juri tu drugu ligu. Nakon ovog kola Trstenik sa 24 boda zauzima 11. mesto, a narednog vikenda u 19. kolu gostuju Popovcu kod ekipe budućnosti gdje će pokušati da prevaziđe startni poraz i vrati se na pobednički kolosek. Prelazimo i na dešavene iz okružnog stepena takmičenja. Minulog vikenda nastavljen je proleći deo prvenstva u obe okružne lige. Što se prve okružne lige tiče, Komšinski derbi je odigran u Ribniku. U Ribnik, Blagotin Poljna, 0-1 pobjeda ekipe iz Poljne, koja je i dalje ostala u trci za jedno od mesta koje će naredne sezone voditi u novu e, zonu. To je Pomorovsko-Rasinska zona. E, Najverovatelj će četiri ekipe iz prve okružne lige nastupati u toj zoni, ali o tom potom ima puno da se igra u proračnom delu prvenstva, kako u okružnoj ligi, tako i u zoni zapad i na kraju prvenstva vidjet ćemo koje su tu ekipe obezbedile plasman u tu jedinstvenu novu zonu, dok je poljoprivrednik iz Počekovine ubedljivo poražen u Majdevoj ekipe sloge rezultatom 7 prema 1 i dalje se nalazi na samom začelju tabele. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgleda prvenstvena tabela nakon ovog kola. Dakle, ribnik blagoti 0-1, sloga Čičevac, Meševo 0-3, Fud Mačkovac 0-2, vinogradar jedinstvo, utakmica je odložena, Doni Kupci 2-1, Varvarin Mladost, Doni Katun 3-0, sloga Majdevo, Poljoprivnik 7-1 i Šanac 13. april 2-2. U ovom kolu ekipa Čituka je bila slobodna. Na tabeli, posto ovo kola, Meševo je prvo sa 38 bodova, drugi Blagotin 37. Treći je Varvarin 36, jedinstvo i Mačkovac imaju po 35, sloga iz Majdeva 31, 13. april 28, Vinogradar 25, Fu 24. U drugom delu tabele Šanac i Mladost Doni Katun kao i Čituk po 19, sloga Čećevca 17, Rimnik i Kupci po 15, Doni Kopalnik 7, a Poljoprivrednik je posljedni sa samo pet osvijenih bodova. Narednog vikenda u 19. kolu Rimnik gostuju u Doni Katunu kod ekipe Mladosti. Blagotin dočekuje Doni Kopovnik, a poljoprivrednik će biti slobodan. A u 16. kolu druge okružne ligije minulog vikenda postignuti su sljedeći rezultati: Garevina Kamenoreza 76 3 prema 2, Velika Drenova Sloga Lozna 2 prema 1, Trudbenik Sloga Dašnica 2-0, Borac Gornji Katun, Gradina 0-1, Rubin Donji Stupan, 14. oktobar 3-1, Beli Orlovi Ušće 3-2, Polet 54, Stari Trstanik 3-4 i Omladinac Mladost 2-2. Na tabeli poslova kola Gradina je prva sa 37 bodova, Trudbenik i Stari Trstanik imaju po 35, 14. oktobar i Sloga iz zlozne po 29, Rubin 28, Mladost 26, Garevina 23. Polet 57 ima 21, Borac 18, Sloga iz Dašnjice 17, Velika Drenova 16, Kamenorezac 76 14, Ušći i Beli Orlovi po 13, a Omladinac je poslani sa 12 osojnih bodova. Narednog vikenda u 17. prvenstvenom kolu sastaće se... Mladost i Polet 57, stari trstenik Beli Orlovi, gradina dočekuje ekipu Trudbenika, sloga Dašnica Velika Drenova i sloga Lozda Kamenorezac 76. Dakle, kao što ste imali prilike da vidite, Gradina i Stari Trstenik su najezbiljniji kandidati za osvajanje prvog mesta i plasman u prvu okružnu ligu. Ima puno da se igra u prolećnom delu prvenstva i vidjet ćemo ko će na kraju prvenstva zauzeti černu poziciju i ostvariti plasman u viši rang takmiđenja. A nedavno su održani izbori u opštinskom futbolskom savezu Trstenik, redovna skupština na kojoj je ponovo za novog predsjednika izabran Dušan Lazić koji je u prethodnih četiri godine obavljaju, obavljao tu funkciju. A nakon toga održana je i izborna skupština futbolskog saveza Rasinskog okruga na kojoj je jednoglasnom odlukom za novog predsjednika izabran Vladan Gašić, predsjednik futbolskog kluba Trajal iz Kruševca, koji je dobio jednoglasnu podršku svih delegata za a, naredni mandatni period od četiri godine. U prilogu koji sledi vidjet ćemo kako je protekla ova izborna skupština i naravno koji su dali planovi rada futbolskog skave za Rasinskog okruga. Futbalski savez Rasinskog okruga najveći je po broju timova u Srbiji i ima ih 130 sa ozbiljnom sudijskom i trenerskom organizacijom. Kako je bivši predsjednik Dragi Binić istakao, to je veoma težak i mukotrpan rad uzimajući u obzir tešku finansijsku situaciju. Novo izabranom predsjedniku je poručio. Teško je, sa ljudima je mnogo teško raditi, ali on je naučio, vodio je klub, znači mora samo da ima strpljenja da sasluša svakog i da prema svakom od tih ljudi bude tačan, što je najbitnije, iskren, korektan, tako da kada, kada svi znaju da su ravnopremno uh, saslušani i učinjeno prema, prema svima učinjeno isto, nema razloga za problem. Jednoglasnom odlukom prisutnih za novog predsjednika izabran je Vladan Gašić, predsjednik futbolskog kluba Trajal i direktor Televizije Plus. U obraćanju je predstavio i svoje planove za četvorogodišnji mandat. Tek treba da, da uđemo u celu problematiku, da vidimo šta je rađeno, tačno koliko je rađeno i da donekle nastavimo ono što je do sad rađeno, jer kažem, bi u izlaganju ste čuli da nije, to je sasvim dobro rađeno ranije, ovaj, samo da nastavimo to već započeto i da još nadogradimo neke neke krucijalne stvari kao što je taj ta dva terena sa štačnom travom kako bi svi naši klubovi u okrugu mogli da nesmetano imaju e, prostor za rad i napredovanje a i taj stadion na, na, na bivšem terenu u futbolskog kluba Bivolje u, na Bjeloj boci u Bivolju bit će jako bitan za ceo region za odigravanje nekih bitnijih takmičenja tako da to je nešto što mislim Krušicu fali pored terena na jedna, pored Mičetovog stadiona. To su neke bitne stvari za ove četiri godine koje ćemo se truditi stvarno da odradimo. Da, da Gašić je istakao da će se posebno obratiti pažnja na regularnost takmičenja, ali i nadu da će klubovi sa teritorije Rasinskog okruga sarađivati sa novim rukovodstvom. Poručio bih klari, svim klubovima samo koji, koji imaju bilo kakve probleme da se slobodno jave, mogu sekretaru Saveza Dejan de Anđelkoviću da ostave sve njihove probleme. Razmatraćemo jedan po jedan, bit ćemo tu za njih što jeste pojenta Saveza i da probamo da rešamo s tim što ih molim samo na, na strpljenje jer potrebno je dosta rada i dosta vremena da se jedan po jedan problem reši. Vladan Gašić, predsednik je futbalskog kluba Trajali i direktor Televizije Plus, rođen je 28. marta 1991. godine. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u rodnom Kruševcu, a na studijama je bio na ekonomskom fakultetu u Nišu. Srećno je oženjen otac sina Davida. Nakon futbolskih prelazimo i na rukometne dešavanje. U najavi ste poštovni gledalci imali prilike da čujete da su rukometaši prve petoletke u zaostaloj utakmici sedmog kola prve lige Zapad gostovali u to poli ekipe Karadžorđa i ostvarili pobedu rezultatom 32 prema 30. Polovreme je bilo 22 prema 16 u korist prve petoletke. Nakon ovog kola Trstaničani sa maksimalnih 11 pobeda zauzimaju prvo mesto i naravno najozbiljniji su kandidati da ostvare plasman u Super B ligu što je svakako glavni i jedini cilj Trstaničana ove sezone. U ovoj utaknici zaista je viđena dobra partija i dobra igra ekipe prve petoletke. Blagi pad u drugom polovremenu iskoristili su rukometaši Karadžođa, ali svakako nisu imali snage za potpuni preokret i trstaničani su uknjižili veoma važnu pobedu na vrućem terenu. Miloš Dimitrijević je postigo devet golova na ovoj utakmici, a Vladan Mlađić i povratnik Miroslav Miljković po sedam, dok je sjajnu rolu imao na golu Vladimir Miletić. Naravno, čestitke idu i svim ostalim rukometašima koji su dali maksimum u ovoj utakmici da prva petoletka dođe do veoma važne pobede. A narednog vikenda nastavlja se prvenstvo utakmicama prvog kola prolećog dela prvenstva. Prva petoletka ima ponovo jedno vruće gostovanje ovoga puta u Kraljevu kod ekipe Metalca i bit će to zaista pravi izazov za Trstaničane da pokažu kako su spremni za nastavak ove sezone i eventualnom pobjedom ima će zaista otvoren put ka osvajanju prvog mesta i plasmanu u Super B ligu. Prelazimo na košarkaška dešavanja minulog vikenda. Igrano je peto kolo play u regionalnoj ligi Zapad. Košarkaši i prve petoletke, nažalost, još jednom su poraženi na gustovanju u Novoj Varoši kod ekipe Zlatara rezultatom 101 prema 77. I Trstaničani su odavno izgubili sve šanse da zadrže status člana regionalne lige Zapad i, nažalost, naredne sezone nastupaće u nižem rangu takmičenja, ali sa zaista mladom ekipom i sa svim a, košarkašima iz naše opštine. Svakako u narednim mjesecima vidjet ćemo na koji način će se odvijati situacija u klubu i kakav će tim imati i prva petoletka naredne sezone za a, novu naredne sezone za novu takmičinu. U ostalim utakmicama Radnički u Valjevu ubedljivo sa Vlado Paraćin 105-68, Crnoko sa Smederevo 89 74 i Student Požarevac 85-73. Zlatar, Crnokosa i Student kao i Požarevac su gotovo i obezbedili opstanak u Ligi, a za ostala mesta bore se radnički iz Valjeva i Paraćin, dok su Smederevo i prva petoletka već ispali iz ovog ranga takmičenja. Naredno vikenda prva petoletka će dočekati ekipu Studenta iz Bajne bašte na svom terenu u okviru šestog kola uh, takozvanog play-outa. A proteklog vikenda igrane su sve utakmice od 14. kola posljednjeg regionalne lige Jug za Košarkašice. Mlade Košarkašice Trstanika su poražene u Boljevcu rezultatom 73 prema 72, ali i pored tog poraza zadržale su drugu poziciju i ostvarile plasman u kvalifikacije za ulazak u viši rang takmičenja. Veliki peh za desio Trstaničanke u ovoj utakmici, imajući u vidu da je već na samom početku kapitan i najbolji igrač ekipe Tijana Dijan doživala Težu povredu zbog koje nije mogla da nastavi ovaj susret, tako da su Trstaničnike zaista jako ostavljene. Eto, nažalost, poražene četvrti put ove sezone, ali taj porazim nije promenio situaciju na prvenstvenoj tabeli. Zadržali su drugu poziciju i očekuju kvalifikacije zajedno s ekipom Paraćina, Prijepolja i Sloge iz Požege. Što se ostali utakmica tiče, posljednje kola Bagdala u Kruševcu je poražena od ekipe Sistem 2000 iz Medarske palanke 60 prema 79. Svrljig je poražen na svom terenu od ekipe Paraćina 59-69 i gimnazijalac u Pirotu je savlado Zicer iz Bora 69 prema 62. I na kraju regularnog dela prvenstva Paraćin je prvi 13 pobjeda, jedan poraz, dakle 27 osnovnih bodova. Trstenik, gimnazijalac iz Pirota i sistem 2000 Smedrevske palanke, 24 boda, 10 pobjede i 4 poraza. Trstenik u trojnoj tabeli ima najbolji međusobni skor od svojih rivala i na taj način je zadržao drugu poziciju. Zicer iz Bora. Se nalazi na petoj poziciji 6 pobjede i 8 poraza, Svrljik 4 pobjede i 10 poraza, Rtan iz Boljevca 2 pobjede i 12 poraza i postane Bagdala 1 pobjeda i 13 poraze. Nedavno je održana Skupština Sportskog saveza opštine Trstenik na kojoj je usvojen finansijski izveštaj Saveza za 2018. godinu kao i plan rada za 2019. godinu imajući u vidu da je došlo od do zakonskih promjena u načinu finansiranja sportskih klubova na podričju opštine Trstenik. Kako je protekla ova Skupština vidjet ćemo u prilogu koji sledi. Na četvrtoj redovnoj sednici Skupštine sportskog saveza prisustovalo je 22 od 31 delegata, a predsedavo je Rašo Lešević, predsednik saveza. U radu Skupštine, ispred lokalne samouprave, učeće je uzela Nada sareć član opštinskog veća zadužena za sport i omladinu. Nakon šire diskusije više delegata, usvijeni su finansijski izvešti nadzornog odbora, zatim sportskog saveza i preduzeća Prevoz koji posluje u okviru sportskog saveza. Atmosfera je bila prava, sportska, korektna, sa napomenom da, da smo klubovima prezentirali i novi način finansiranja u skladu sa zakonom o korišćenju buđetskih sredstava preko, preko opštine. Tako da je to jedna novina, malo su klubovi da kažem ovaj, zatečeni jer nije to odrađeno u pravo vreme, ali moramo da poštemo zakon i nadam se da ćemo te probleme prevozići od 50 klubova koliko je konkurisalo preko sportskog savjet, savjeza, osam klubova nemaju pravo, nekoliko klubova nemaju pravo po zakonu, jer nemaju godinu dana ovaj, od, od momenta registracije, a ostali nisu, prema mišljenju ministarstva, nisu ovaj, ispunili neke zakonske obaveze kao što su nisu u nekom granskom savjezu ili tako nešto, ali ćemo to sa ministarstvom rešiti i običe no, svi to je problem koji je trenutno ali koji je riješen tako da sportisti koji to uvek rešavali na takav način Na skupštini je data informacija o odluci opštinskog veća o odobrenim sredstvima lokalne samuprave koje za 2019. godinu iznose 20 miliona dinara Budžet za sport se nije menjao godinama unazad i vlada nezadovoljstvo u sportskim kolektivima kod predstavnika sportskih klubova baš upravo zbog toga. Naročito zbog toga što je sada i po novom zakonu o sportu koji smo mi ove godine uskladili i na, na teritoriji naše opštine e, dosta više sredstava potrebno i za novi budžet, za novi račun u trezoru i za prebacivanje sredstava i tako dalje, tako dalje. Tako dakle, da svaki klub verovatno da e, treba da potraži nova sredstava sredstva i mnogo sredstava sa nekih drugih strana od donatora sponzora kojih je sigurno malo i kod nas a kamoli da tražimo na teritoriji neke druge opštine. Tako da eto apel je ovog puta na sastanku da se od rukovodstva opštine traži sastanak sa njima i da se potraže možda za sledeću godinu malo više sredstava za sportske klubove kako bi sport bio još bolji. Znamo da je sport kod nas uvek bio dobar i da smo imali dobre rezultate, a verovatno da bi uz bolja financijska sredstva imao još bolje rezultate i naravno neko veće zadovoljstvo kod samih sportista. Ove godine objavljen je konkurs za posebne programe, tako da eto, ti klubovi će imati mogućnost ove godine da konkurisu za sredstva po posebnim programima, a za sledeću godinu vidjet ćemo jedan sastanak sa ministarstvom u skorije vreme da raščistimo neke stvari i da detaljnije razgovaramo oko toga, da zatražimo možda primere neke i da pokažemo koliko dobrih sportista ima i kod onih koji ne zadovoljavaju po nekim njihovim kriterijumima uslove, ali na teritoriji naše opštine i tekako zadovoljavaju uslove i po brojnosti, i po rezultatima, i po masovnosti. Tako da, eto, nadam se da ćemo na kraju naći neko dobro rješenje za sve klubove i da će na kraju sve biti onako kako treba. Na Skupštini je također istaknuto da svi sportski klubovi će od 1. marta do 1. aprila morati da apliciraju preko sportskog zavesa za budžetska sredstva koja su namenjena za finansiranje iz Lokalne samoprave za 2020. godinu. Što se tiče odbojke, u 18. kolu druge Lige Zapad odbojkašice Stopanje poražene su minulog vikenda u Zubinom potoku gde ekipa mokre gore maksimalnim rezultatom 3 prema 0 i nakon ovog kola ekipa Stopanje zauzima predpostane 11. mesto sa 14 bodova a naredno vikenda u 19. kolu gostuju u Bajnoj bašti kod ekipe Tare. A što se stonog tenisa tiče, u 14. kolu druge lige Jugostolno teniseri Grabovac Spin savladali su maksimalnim učinkom ekipu Zelenik iz Kučeva rezultatom 4 prema 0 i nakon ovog kola zauzimaju drugo mesto iza Čačarskog borca koja je jedina neporažena ekipa u ligi. Predrag Mujić, Željko Vlajković i Borivoj Stojanović igraju zaista odlično ove sezone za ekipu Grabovac Spin i u posljednje četiri kola ima će zaista lepe šanse da se domognu druge pozicije i ostvare plasman u prvu ligu Srbije. A ove sezone mladi stavnotani seriji prve petoletke krenuli su od najnižeg ranga takmičenja regiona B i dva kola pre kraja prvenstva zauzimaju prvo mesto i najvjerojatnije će ostvariti plasman u viši rang takmičenja gdje se nalazi ekipa omladinca iz Ođaka koja ove sezone se nalazi u sredini tabele. Naša ekipa je nedavno posjetila jedan od treninga Stavnoteninskog kluba prva petoletka, gde sa mladim dečacima ozbiljno, vredno i marljivo radi njihov novi učitelj Radovan Žunjanin, pa ćemo u prilogu koji sledi vidjeti kakvi su njihovi planovi i ambicije i kako je u eto, novoj sezoni organizovan rad Stavnoteninskog kluba prva petoletka. Nakon nekoliko godina stagnacije i padare nomea kakav je nekada imao, Storno klub prva petoletka ove sezone polako se vraća na stare staze uspeha. Upravni odbor kluba uspeo je da konsoliduje klub koji svakodnevno okuplja sve veći broj mladih dečaka. Posle par godina klub je bio u nekoj stagnaciji. Deca koje su trenirala i bili su imali i dobre rezultate. oni su tišli da studiraju. Evo sad su došle tu mlade znage Dugo očekivan dolazak našeg sadašnjeg trenera Radovana Žunjina da se pokrenu u pozitivnom smeru. Klub se umasovio dosta, deca su počele da dolaze. Ove sezone rezultati su u vrhovskoj formi. Trenutno se nalazimo na prvom mestu regiona B. Tako će najnovatnije dostane. Ostala nam još dva kola do kraja. Prvi smo na tabeli deca su počela da pokazuju rezultate u regionu. Od prilike su od 10. do 13. mesta u mlađim kadetima, juniorima, sve to ide u još boljem pravcu, tako da se nadamo blistavu budućnost sa našoj Sa dečacima ove sezone vredno i marljivo radi Radovan Žunjan istaknuti igrač iz našeg grada, koji se vratio u svoj rodni grad pre svega zbog porodice, ali i velike želje da stvori buduće odlične stonotenisere. Vratio sam se u klub od kada sam i počeo, tako da mi je bila to uje, uopšte želja da se vratim ovde i da doprinesem da klub se razvija u pravom smeru. Mnogo iskustva imam, stekao sam tukom godine i godine igranja i čak i na svetskom nivou, e, tako da mislim da mogu dosta da, da prenesemo ovde mladim, mladim igračima e, i deci da odavde izađu kao dobri ljudi, to je osnovno, a sve ostalo ćemo vidjeti, doći će, ne zavisi baš sve i od nas. Po rećima Radovana Žunjanina, iako su rezultati ove sezone jako dobri, ovi dečaci imaju lepu perspektivu i uz naporan i kvalitetan rad rezultati će ubrzo biti i vidljivi. Jako sam zadovoljan tim prvim mestom, nemamo porazu u toj ligi, da se razumemo nije ni ta liga mnogo kvalitetna, ali za naš početak ovaj iz ničega što se kaže ovo su odlični rezultati. Uh, imamo sreće da su mladi momci iz Kragujevca koje sam tamo trenirao četiri godine uh, bili voljni da dođu kod nas. Uh, jedan je upisao i školu ovde, sednju tako da živi. Ovde očekujemo još jednog momka koji će isto, to su sve momci koji su u samom vrhu srpskog stavnog tenisa, među kadetima i juniorima. Tako da očekujemo blistavu budućnost trsteničkog stavnog tenisa. Tri kola pre kraja prvenstva regiona B trsteničani bez poraza ubedljivo zauzimaju prvo mesto i već su ostvarili plasman u viši rang takmičenja, u kome će i naredne sezone cilj biti najviši plasman. Nema sumlje da ovi dečaci koji imaju talenta, potencijale i kvaliteta u narednom periodu mogu postati pravi naslednici nekada vrhunskih majstora stonog tenisa poput Predraga Mujića, Predraga Bosića i još uvek aktivnog Radovana Žunjanina i na pravi način vrate potamneli sjaj ovog kluba sa bogatom tradicijom i istorijom. Što se tiče kuglenja, u 16. kolu Prve Lige Srbije grupa Centar kuglaši Trstenika su na gostovanju u Kragovicu savladali ekipu Pak Prometa koja se nalazi na trećoj poziciji rezultatom 5 prema 3. 3249 na prema 3109 oborni čunjeva. Nakon ovog kola Trsteničani se nalaze na sedmom mestu, a narednom vikendu u 17. kolu u Kruševcu će dočekati ekipu Sokoštark Avala Ada. Nedavno je održana i Skupština Saveza za školski sport opštine Trstenik na kojoj je usvojen izvištaj u radu za 2018. godinu i usvojen plan rada za 2019. godinu sa kalendarom takmičenja svih škola sa područja opštine Trstenik, također i kalendara takmičenja Republike Srbije gde će nastupati škole koje su ostvarile plasman na republičko takmičenje. Vidjet ćemo i izvištaj sa ove Skupštine. U redovnoj sednici Skupštine Saveza za školski sport u opštine Trstenik prisustovali su svi delegati, profesori fizičkog vaspitanja iz svih osnovnih i srednjih škola, kao i Nada Sarić, član opštinskog veća zadužena za sport i omladinu. Skupštin je predsedavala Nada Kovačević, predsednik Saveza za školski sport. Na Skupštini je usvojen o radu za 2018. godinu, kao i planovi rada za 2019. i 2020. godinu, usled izmene načina finansiranja klubova i Saveza od strane lokalne samouprave. Mi smo konkurisali za određena sredstva i I dobili smo 600.000 iz budžeta, konkurisali smo za 800.000, to nije dovoljno, ali svakako kolač je kolki tolki, tako da smo je školskom sportu pripalo 600.000. Sada smo morali do aprila meseca po novom zakonu da apliciramo za sredstva iz budžeta za 2020. godinu, što smo mi normalno sve predali ovaj, shodno tom novom zakonu i sada svaki uh, izveštaj što se tiče tog fin finansijskog dela moramo uh, kvartalno da prikazujemo koji su nam prihodi, koji su nam rashodi, što smo mi normalno sve to napravili, prikazali i zato je se našla ova tačka koju sam pojasnila za 2020. 2020. godinu. Ove školske godine sve škole sa područja opštine Trstenik su aktivno uzeli učešće na svim sportskim takmičenima, a uskoro će deo Saveza biti i srednja škola Ušće iz Trstenika. Rezultati su kao i ranijih godina bili više nego uspešni. Mi smo već dve trećine takmičenja sproveli i najvažniji rezultati su bili sledeći. Pomenut ću samo u Republička takmičenja. Miloš Jevanović je učenik tehničke škole, imao je plasma na Republičko takmičenje u pojedinačnoj konkurenciji u stonom tenisu. Zatim, osnovna škola Živadina Postolović je ovaj, se plasirala i četvrto mesto je osvojila dečaci Fucal, na republičkom takmičenju. Onda imamo uh, iz, uh, drugo mesto iz plivanja, Luka Jovanović, osnovna škola Knjaginja Milica, on je dobio srebrnu medalju. I još da pomenem, do desetog mesta na republičkom u plivanju su Sofija Petrović, Živadinova škola, um, Jova Sretenović i Mina Janković, to su sve učenici uh, osnovne škole Knjaginja Milica. U prvih deset. E, sada što je još najbitnije da kažem, pošto Živadinova škola, mi na kraju sumiramo sve te rezultate, uspeha i ovaj, proglašavamo škole na izboru sportista. Već duži niz godina je Živadinova škola ispred svih naših škola sa velikim brojem bodova. Jedna od najvažnijih informacija koje se čula na Skupštini jeste najava izgradnje fiskulturne sale u osnovnoj školi Sveti Savu u Pevcu, čiju izgradnju nedavno potvrdio predsednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom posete Trsteniku. Također, jedan od važnijih zadataka Saveza bit će nabavka opreme rekvizita za sve škole, kako bi rezultati, kao i do sada, bili uspešni po kojima je opština Trstenik prepoznatljiva širom Srbije. I pred sam kraj naše večerašnje emisije, poštovni gledovci, imat ćete priliku da vidite jednu lepu priču iz boksarskog sporta. Trstenik su nedavno posetili velikani jugoslovenskog i srpskog boksa Slobodan Kačar, Mirko Puzović, Mile Bilo Budović i Dragomir Vojković koji su imali zaista srdaču dobrodošlicu u našem gradu od strane njihovih domaćina Ilije Pajegerića i Slavoljuba Kreninca kao i njihovog dugogodišnjeg sportiste, saradnika i prijatelja Svetislava Koprivice gde su evocirane uspomene iz Zlatnih dana jugoslovenskog i srpskog boksa. Mi smo imali prilike da budemo u društvu velikana boksa, pa ćete u prilogu koji sledi vidjeti kakve su njihove uspomene kada se sete dana današnjeg i onih rezultata koji su ustvarili u svojim prebogatim karijerama. Trstenik, grad na obali Zapadne Morave, nekada rasadnik brojnih asova boksa, a u njemu na jedno mestu pre nekoliko dana našla su se četiri velikana plemenite veštine. Da, onog pravog amaterskog, kako ga danas zovu, olimpijski boks, koji odavno izgleda u tonu u zaborav. Zadovoljstvo je bilo na jedno mesto vidjeti Tadiju Kačara, Mirka Puzovića, Dragomira Vujkovića i Milivoja Labudovića, osvajače brojnih odličija na svetskim, evropskim, državnim prvenstvima kao i na olimpijskim igrama, koje se ne mogu pobrojati sa svojim prijateljima i domaćinima, Ilijom Paja Megirićem i Slavoljubom Krnjincem, obišli su Trstenik. Videli se sa svojim prijateljima, Svetislavom Koprivicom, Žarkom Jacovićem i Mirkom Petkovićem i podsjetili se na slavne dane Jugoslavijskog boksa i njihova odličja o kojima se i danas govori. Ja sam imao tu sreću, odnosno nesreću, da sam često puta osvojio srebrnu medalju. Osvajanje medalje na olimpijadi, na svetskom prvenstvu, na europskom prvenstvu je veoma gorka, gora kutica i zbog toga što si srebrnu medalju osvojio prethodnom pobedom, a u finalu si samo izgubio zlatnu medalju. Ili se to desilo dva puta da sam nezasluženo izgubio finalne borbe i onda to stvara loš utisak. Naravno što na olimpijskim igrama u Montrealu se je to desilo kad je moj protivnik bio Poljak, a predsjednik Svjetske sudijske organizacije bio Poljak i onda je on namestio te sudije pa, pa su do se pogledu pobedu u protivniku. Ali sve u svemu to me nije nikad pokolebalo moje nameri da i dalje odgovorno se odnosim prema aktivnostima koje sam radio u to vreme, da sam mogao paralelno sa bavljanjem sportom da radim i obrazovanje, što sam se 24 godine završio fakultet i dve godine kasnije posle zaključio studiju. Tako da sve se to može ukoliko se dobro planuje. još šta je uspeh? Uspeh je realizacija dobro osmišljenog plana. Ako neko koji je studiozan, napravi dobro plan i kora to, kora ga ostvaruje, očekivati je da napravi i uspjeh konačno. Žal ostaje za time što nisam to krunisao jednom zlatnom medaljom, bar sa prvenstva Evrope svjetskog ili olimpijskih igara. No, međutim, sam svakog sportista i kruna je olimpijske igre, kruna su olimpijske igre, tako da, eto, uspio sam da osavim sve medalje i mogu da kažem da sam prezorio toliko sam mogu u tom trenutku, verovatno i to je to što se tiče moje karijere. Ja sam bio četiri puta prva je Balkana, sedam puta prva je Jugoslavije i da ne pričam mediteranske Balkan, pet puta, četiri puta prva je Balkana, osvijaš zlate lukavice pet puta, zlatno gunga svih trofeja što postoji. Samim tim tim mojim rezultatima sam najtrofejniji bokser svih vremena. Naravno, nisam osvajao zlate medere kao Mate Parlov, ali Sam se uvijek peo gore na vrhu, tu sam biti se pri vrhu svetskog, evropskog i olimpijskog boksa. Tako su nekada boksovali asovi Jugoslovenskog, a danas velikani legende srpskog boksa. Ovi velikani su pravi sportsmeni, velikani kako u sportu tako i u duši. Pokazali su još jednom velikani boksa nekadašnje Jugoslavije koliko sport u ljudima razvija pozitivne vibracije i emocije kažu da u narednom periodu ima prostora da današnji bokseri krenu njihovim stopama a za Trstenike svakako obaveza da mladi Uroš Čingilić krene ovim putem imajući u vidu da je standardni reprezentativac u pionirskoj konkurenciji i da je pred njime zaista svetla budućnost I eto, poštovni gledovci, stigli smo do samo kraja naše večerašnje emisije Sportski mozaik na programu televizije Trstenik. To je bilo sve što smo vam pripremili sa ovo prvo izdanje u kalendarskoj 2019. godini. Prijetno i svako dobro i budite dalje uz program radio televizije Trstenik. A sa najnovim sportskim informacijama vidimo se u našem narednom terminu idući poredeljak 20 sati i 30 minuta. Prijetno i svako dobro.